Evropska istraživačka mreža u oblasti ekonomije, bioekonomije i ruralnog razvoja i Institut za ekonomiku poljoprivrede potpisali su ugovor po kome će naš institut u buduće biti regionalni centar ove evropske mreže. Šta to konkretno znači za naš agrar i proizvođače i koji su zadaci i ciljevi ove mreže, ekskluzivno za 54. izdanje emisije Naše dobro, govore dr. Jonem Subić, direktor Instituta za ekonomiku poljoprivrede i predsednik ove evropske mreže Andrej Jean Vasile. Od naše gošće Biljane Petrović, direktora Uprave za agrarna plaćanja, saznaćemo sve o javnom pozivu za podnošenje zahteva za nabavku novih mašina i opreme u cilju unapređenja primarne biljne proizvodnje. Čućete i zašto se jedan mladi proizvođač iz Novog Slankamena opredelio za odgoj romanovske ovce i koje su njegove računice u ovoj proizvodnji. Kako zaštititi gajene pečurke pre svih šampinjone od bolesti i štetočina i ima li rešenja za izostanak plodoreda u ovoj proizvodnji? Odgovore na ova pitanja potražit ćemo od naše gošće, doktora Ivane Potočnik iz Instituta za pesticide i zaštitu životne sredine. Upoznaćemo vas i sa malim baštovanima iz Novosadskog vrtića Palčica, a u segmentu muzej biće reči o svetskom prvenstvu u oranju. O tome ćemo saznati više od naše gosta i saradnika Filipa Forkapića. Kroz Naše dobro vodi vas Dušan Katić. Premijera subota, 1. jun u 16 časova.